Poštovani gledaoci, dobar dan. Gledate sedmični pregled dešavanja u glavnom gradu koji je za vas pripremila redakcija Podgoricom dnevnih novina Dan. Za vas izdvajamo. Planirana rekonstrukcija raskrsnice kod Vezirovog mosta. Građani očekivali kružni tok. Zgrada gradskog pozorišta je završena, useljenje u prvoj polovini godine. Nastavlja se sa praksom zapostavljanja periferije, o čemu svjedoče građani Smokovca kojima je ukinuto autobusko stajalište. Građani ZT nezadovoljni angažovanjem podgoričke čistoće. Prvu emisiju u ovoj godini otvara Lijepa vijest. Januarski računi za utrošenu vodu bit će obračunati po novom cjenovniku preduzeće vodovod i kanalizacija, po kojem će start biti niži za 7 centi. Po novom cjenovniku građani će start na računima plaćati 89 centi umjesto 96 centi. Niži će biti i fiksni dio cijene, kako za fizička, tako i za pravna lica. Tako će fizička lica fiksni dio cijene u ovoj godini plaćati 29 umjesto 31 cent, dok će pravna lica plaćati 59 centi umjesto 79 centi. Glavni grad je planirao rekonstrukciju raskrsnice ulice 2. Crnogorskog bataljona, Vaka Đurovića i Gavra Vukovića kod Vezirovog mosta. A stanovnici smatraju da to neće popraviti saobraćajni kolaps i rješenje vide u izgradnji kružnog toka. Oni ističu da se raskrsnica ne može proširiti od zgrada koje su napravljene tik uz trotoare, te da je ta investicija grada od 1,6 miliona eura uzaludna. Svi su saglasni da je ulaz u Zagorić trebalo da bude bolje riješen. Trebalo bi je proširiti po mojemu, jer zaista su velike gužve, posebno kad narod ide na posao ujutru u 7 i kad se vraća u 3 sata. Na ulicu zgrada. Nema tu rekonstrukcije. A je li ovako bezbjedna? Ne. Kako može biti bezbjedno? Nema ovdje, je trebao kružni tok. Aha, mislite da je bolje kružni tok? Nego. U okviru Narodne biblioteke Radosav Ljumović u prvim sedmicama nove godine otvoren je još jedan književni kutak sa namjerom podsticanja kulture, čitanja i obogaćivanja kulturne ponude glavnog grada. Nova podgorička knjižara nalazi se u dijelu grada preko Morače u ulici Serdara Jola Piletića. Krajem januara grad dobija i pokretnu biblioteku Bibliobus sa posebnim fondom knjižne građe. U mobilnoj biblioteci važeće ista pravila posuđivanja kao u matičnoj zgradi i područnim odjeljenjima, saopštili su iz Narodne biblioteke Radosav Ljumović. Zgrada gradskog pozorišta je završena. Ostalo je još da se montira dio stenske opreme, urede kancelarije i završe pojedine instalacije. To je saopštio Stevan Koprivica, direktor ustanove, koji kaže da se nada da bi u objekat mogli useliti tokom prve polovine godine. Nova zgrada gradskog pozorišta čeka se više decenija, tačnije prvi kamen temeljac položen je 19. decembra 2000. godine u blizini stare zgrade vlade, ali se od nje brzo odustalo. U opticaju je neko vrijeme bila ideja da gradsko pozorište dobije zgradu u kojoj se sada nalazi Crnogorsko narodno pozorište nakon što bi ono prešlo u nikad sagrađeni Millennium City Center. Konačno rješenje pronađeno je u izgradnji nove zgrade na mjestu nekadašnjeg bioskopa Kultura, pa je kamen temeljac položen 10. oktobra 2016. godine sa rokom završetka radova 17. oktobar 2018. godine. Tek od 2000. godine pa do danas Podgorica je promijenila 3 gradonačelnika, a na aplauz za zgradu gradskog pozorišta se još čeka. Na više lokacija postavljeni su stolovi za tekbol, sport budućnosti nastao kao mješavina fudbala i stonog tenisa. Kako je na zvaničnoj Facebook stranici napisao Ivan Vuković, gradonačelnik Podgorice, tekbol je relativno nov, interesantan sport, izuzetno popularan širom svijeta. Stolovi su u ulici Meše Selimovića, Aerodromskoj i na Tuškom putu. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović odbio je da potpiše izmijenjeni zakon o lokalnoj samoupravi, čime se odlaže uvođenje prinudne uprave u Podgorici nakon što se zbog ustavnih žalbi ne mogu proglasiti konačni rezultati izbora. Poslanik demokrata Danilo Šaranović, predlagač zakona, rekao je da je 5. januara uputio inicijativu poslaničkim klubovima za sazivanje vanredne sjednice Skupštine Crne Gore na kojoj bi se ponovo odlučivalo o izmijenjenom zakonu o lokalnoj samoupravi. On traži izjašnjenje Jakova Milatovića da li je pokret u Europa sad ovo prihvatljivo rješenje za izlazak iz političke krize.
Pokret za promjene i Socijalistička narodna partija najavljuju podršku, a Milan Knežević, jedan od lidera Demokratskog fronta, kaže prvo glasanje o skraćenju mandata Skupštine, pa podrška zakonu. Kabinet predsjednika Skupštine grada za primopredaju mom nasljedniku pripremljen je odavno, praktično od 23. oktobra, saopštio je Đorđe Suhih, predsjednik Skupštine glavnog grada u sazivu od 2018. do 2022. godine. Siguran sam da će kabinet napustiti i gradonačelnik i njegovi zamjenici. Niko od nas ne postavlja pitanje rezultata lokalnih izbora jer smo svjesni da smo loše prošli na izborima, da su građani tako odlučili. Možemo mi da budemo zadovoljni ili ne, ali je tako. Suština našeg ostanka je čisto da bi grad funkcionisao dok se situacija ne riješi. Ja sam i na sjednici gradskog parlamenta rekao da većina nas nije ovdje samo zbog ljubavi prema foteljama, nego zbog ljubavi prema gradu, naveo je Suhih. Suhih navodi da se politička kriza u gradu može riješiti samo izborom Ustavnog suda. On dodaje da uvođenje odbora povjerenika nije dobro rješenje. Peticija za dogradnju osnovne škole Pavle Rovinski je predata Ministarstvu prosvjete, a potpisalo je preko 3000 građana. Dodatnu nadu roditeljima čiji mališani pohađaju školu da će nešto biti urađeno daje usvajanje amandmana na budžet za 2023. godinu, kojim su tražena sredstva za dogradnju škole. To je saopštila Katarina Komatina, predsjednica Savjeta roditelja škole. Predat je predlog za dodatnih 6 učionica. Projekat je već određen. Ministarstvo je još ranije izjavilo da će se izdvojiti određena sredstva za ovu namjenu. Ali, kako su to i ranije obećavali, a nisu ispunili, jedini put ka ispunjenju naših zahtjeva je kroz amandman, što je i urađeno, navodi Komatina. Na Smokovcu je u novembru prošle godine ukinuto autobusko stajalište gradskog prevoza zbog čega su mještani da bi koristili autobus primorani da pješače ili stopiraju do kružnog toka na Zlatici, gdje je sada posljednja stanica. Kako bi pokušali da riješe problem, mještani su se obraćali Sekretarijatu za saobraćaj i Ivanu Vukoviću, gradonačelniku. Međutim, odgovor nisu dobili, a ukoliko im u skorije vrijeme ne riješe problem prevoza, najavljuju i mogućnost organizovanja protesta i blokade saobraćaja. Oni su bili puštili taj onaj prevoz, gradski tun do pumpe, ove avio petrol, i bilo je na svaki sat vremena. I to je bilo možda jednom mjesec dana, i onda su ga opet ukinuli, a nama djeca idu u tunu školu na Zlaticu, vozimo ih kolima i dovozimo i u vrtići i sve živo, i žene ove starije, doktore i onaj, ne može se, no, mora se voziti i onaj, nemamo ovođen, evo na periferiji grada smo, niti imamo vodovoda, niti imamo struju da valja, niti imamo puteva, prilaznija, ništa, no ljudi tu lome kola. Evo ovaj komšija baš tu 5 puta je mijenja karter na auto što ne može da se napravi put do onoga. No, to treba sve da se realizuje. Mi smo pisali dopise i za vodovod, i za put, gradonačelniku Vukoviću, i za rasvjet. Evo, jedino su na rasvjetu tu doveli, drugo ništa. Načelnik Vuković, mi ga javno pozivamo da dođe ovođe kod nas, da vidi kakvi su nam uslovi. Evo, komšiju smo tu sa Zlatice angažovali da nam čisti put i nasipa tamo do ovija kuća, onaj što je makadam, što treba, što tražimo, i imamo tu idealno mjesto, veliko proširenje da nam se napravi za djecu Smokovca igralište, neko malo, ne tražimo sami neko veliko, ali da napravimo jedno malo igralište da se imaju djeca da se igraju, jer ovođe ima baš dosta male djece. Nemamo te elementarne uslove za... Ne znam, sam zaživo, sad kako vam kažem, znači nema elementarne uslove za normalnu komunikaciju, djeca nemam usakne put. Ja sam pješke cijel uvijek dolazio iz škole, tu u srednje, nemam trotoar, roditelji mi se bojali, hoće mu udariti auto, jer ovo glavni put, regionalni put, ništa se nije promijenilo prije 50 godina. Stopiram do Zlatice. I koliko vam treba vremena, koliko vam se desi da prođe vremena da vam neko stane? Da mi stane neki put i sat vremena. A ne mogu ni da maltretiram i vas da imaju nešto da čiste tudi oko kuće i da trčka raju.
Na stranicama Dana imali ste priliku da pročitate detaljno programe rada gradskih preduzeća koje je usvojila Skupština glavnog grada u mandatu 2018. do 2022. godine na sjednici 30. decembra. Danas ćemo samo o akcentima, pa će tako preduzeće Putevi iz gradske kase dobiti 5,3 miliona eura za sanaciju i održavanje puteva. Oni planiraju i zapošljavanje za potrebe obavljanja linijskog prevoza putnika, koje će biti organizovano sa 45 autobusa. Za zarade i druga lična primanja daće 3 miliona i 100 hiljada eura, a u preduzeću je zaposleno 164 radnika. Iz sportskih objekata navode da treba korigovati cjenovnik jer pokriva samo 50% troškova rada kupališta, pa predlažu poskupljenje usluga na bazenima. Oni inače imaju 108 radnika. Zelenilo će više od pola sredstava sa kojima raspolaže dati za zarade. Za plate ide 1,55 miliona, a recimo nove parkove pola miliona. U Zelenilu radi 156 zaposlenih. Preduzeće Parking Service planira nova zapošljavanja, oni će za plate 137 zaposlenih dati 1,2 miliona eura od 2,33 miliona eura prihoda. Vodovod ima dug od 4,8 miliona i 561 radnika. U ličnoj karti, odnosno programu preduzeća, stoji da od prodaje vode, odvođenja i prečišćavanja otpadnih voda planiraju prihod od 9,1 milion eura, dok će za troškove zarada dati 6,3 miliona eura. Koliko će preduzeće glavnog grada poštovati i koliko već sada poštuju obaveze prema ZETI, najbolje govore gomile otpada oko kontejnera, prekopane ulice, zapuštene zelene površine. Prelazni period od funkcionisanja opštine u punom kapacitetu građani tvrde da se najviše odrazio na javnu higijenu, posebno u Balabanima, Trešnjici, Golubovcima, Tomića Ublu. Imamo po 5 kontejnera u svakom naselju, to li svaki je prazno. Ljudi bačaju smeće pred kontejnera, bačaju obično kauče stare, krevete, fotelje, ne znam, bačaju i neke sitne stvari, ne znam, ka limenke ili kese, bilo šta, uglavnom to se ne kupi za to što se konstantno bača i za to što ovi iz komunalnog ne rade ništa, znači, no, što opština nema, pošto više nije u sastavu glavnog grada, jednostavno, nema onaj, kako se zove, da, nema svoje kamione, nema radnike, nema ništa, znači, bukvalno su, no, na opštinu koja nema ništa, koja je zavisna, bila od Podgorice, toliko dugo i sad su samo, no, puf, napravili, no, nema ništa. A bilo je da se pokupi više otpada, ljudi nisu odgovorni toliko i donose biljni otpad i bacaju pored kontejnera, što nije realno i ne treba da bude tako. Ja sam se tu i ljutio, ja sam čak to opalio nekoliko puta. Ministarstvo financija i opština Tuzi potpisali su ugovor o pozajmici po kome su Tuzi od vlade pozajmile 800.000 eura. Opština se obavezuje da pozajmicu vrati u roku od 5 godina u 60 mjesečnih rata. Sredstva će iskoristiti za plaćanje ugovorenih radova i otkup zemlje za gradnju škole. Lokalni izbori u Tuzima bit će održani 5. marta, a broj birača u biračkom spisku na 28. decembar 2022. godine bio je 12.290, dok je na prethodnim izborima održanim 30. avgusta 2020. godine taj broj bio 12.151. To su podaci koje je objavilo Ministarstvo unutrašnjih poslova nakon što je predsjednik Crne Gore Milo Đukanović raspisao lokalne izbore za opštinu Tuzi. Novoupisanih birača je 618, a iz biračkog spiska izbrisano je 343 birača. Toliko u sedmičnom pregledu dešavanja u Podgorici. Gledamo se sljedećeg vikenda, a do tada više informacija potražite u dnevnim novinama Dan ili na portalu Dan. Doviđenje!